Nezir Trgovčević u odbranu Bosne i Hercegovine otišao je kao dobrovoljac. Kao nekadašnji radnika ide, po završetku rata dočekala ga je propast ovog preduzeća, a kao bivšeg borca razočarenje. Nezir danas sa nevjericom gleda na trenutnu situaciju u kojoj se boračke kategorije nalaze i kako kaže Nisanja, on nije da će doći dan da djeca šahida, supruge, majke, ratni, vojni, invalidi i svi koji su stali u odbranu zemlje zbog političkih nesuglasica jedva preživljavaju. Igrom slučaja ja sam morao napustiti Ajdu, otići kod privatnika, radio sam, pošto sam ušao u godine starosti, ostali smo bez posla i ja se nalazim na birovu. Ja nikada nisam zamislio da se borim za ovakvu državu. Sa 41 godinom, 9 mjeseci i 23 dana staža, ja danas ne mogu otići i ostvariti svoju penziju. Zar je to država za koju sam se borio? Podsjećamo, iako su mandati za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine dodjeljeni delegatima iz svih deset kantona, a potom ih je utvrdila i Centralna izborna komisija, još uvijek nije poznat datum održavanja sjednice novog saziva Doma naroda, koji je jedini nadležan da usvoji budžet Federacije Bosne i Hercegovine. Upravo od usvajanja budžeta zavisi i isplata invalidnina, civilnih i ratnih, boračke naknade, isplata poticaja za poljoprivrednike, kao i isplata plata za budžetske korisnike koji se finansiraju sa nivoa federacije. Dom naroda ima još 24 sata da se sastane i donese budžet. Sve dalje će ljudi koji su u Domu naroda iz prijednog saziva snosti odgovornosti. Kasne invalidnine, kasne penzije, kasne naknade svim boračkim populacijama koji imaju na to pravo, mi nećemo dozvoliti više da se mlatara sa ovom populacijom. Osim hitnog usvajanja budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, jedinstvena organizacija boraca Tuzlanskog kantona od parlamenta Federacije traži da na prvoj narednoj sjednici prva tačka dnevnog reda bude zakon o demobilisanim borcima, kao i hitnu uspostavu vlasti na svim nivoima. Naredni koraci su što mi uporno izbjegavamo, jer znamo ako izađemo na ulice, blokadu izvršimo Federaciji, znamo da opet treba da sjednemo i da dogovaramo i pregovaramo. Zato i pozivamo ponovo, da su ozbilje, dobili su naše povjerenje i da donose zakone koje tražimo od njih. Na dnevnom redu sjednice Jedinstvene organizacije boraca Tuzlanskog kantona našao se i nedavni istup zastupnika Skupštine kantona Sarajevo Damira Nikšića koji je na zasjedanju Glavnog odbora SDP-a u Sarajevu izazvao incident vrijeđajući partijske kolege sa područja Tuzlanskog kantona. Članovi Jedinstvene organizacije boraca Tuzlanskog kantona zbog toga su zatražili od Gradskog vijeća Tuzla da Damira Nikšića proglasi personom non grata.